počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji u četvrtak učestvuje na samitu lidera Evropske unije i Zapadnog Balkana u Sofiji, doputovao je danas u prestonicu Bugarske, gde se sastao sa austrijskim kancelarom Sebastianom Kurcom. Kurc je ocenio da je Srbija zemlja koja prednjači na Balkanu i pohvalio je bilateralne odnose sa našom zemljom, rekavši da je Beč zahvala na dobrim odnosima. Austrijski kancelar rekao je da od sutrašnjeg samita Evropska unija Zapadni Balkan očekuje unošenje nove dinamike u proces približavanja zemalja regiona Uniji. Istakao je da je i dalje cilj prijem novih članica sa Zapadnog Balkana do 2025. godine. Predsednik Srbije izrazio je zadovoljstvo što je imao mogućnost da razgovara sa Kurcom o raznim pitanjima. Od sutrašnjeg samita u Sofiji Vučić, kako je istakao, očekuje da definiše da je budućnost Zapadnog Balkana put ka Evropskoj uniji, iako znamo da je puno posla pred nama. Ministar poljoprivrede u vladi Republike Srbije Branislav Nedimović istakao je da će ove godine u linijske sisteme za navodnjavanje u Srbiji biti uloženo 30 miliona evra, kao i da će mini kanali kakvi su postavljeni u poljima nove gajdobre biti postavljeni na 14 regionalnih sistema za navodnjavanje koji su trenutno u toku. U vojvođanskom naselju Nova Gajdobra, nedaleko od Bačke Palanke, nalazi se jedan od najvećih i najmodernijih sistema za navodnjavanje u Srbiji, koji vodom natapa 1700 hektara zemlje. To je investicija partnera iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, firme koja u Srbiji investira i posluje već 3 godine, a u planu je da sledeće godine bude pokriveno 6500 hektara zemlje tim irigacionim sistemom. Psorijaza je hronična bolest kože koja nije zarazna. Manifestuje se kao zadebljanje kože koje prati crvenilo i ljuspice. Prati je svrab, ali se on javlja kod manjeg broja obolelih. Procenjuje se da u Srbiji od psorijaze boluje oko 140.000 ljudi, a od toga 10-20% ima teži oblik bolesti. Najteži pacijenti leče se više decenije starim terapijama, a procenjuje se da oko 300 pacijenata više nema terapijske mogućnosti. Istaknuto je na skupu savremeni pristup u lečenju teških formi psorijaze, koji je organizovala američka ambasada u saradnji sa Medicinskim fakultetom, Klinikom za dermatovenorologiju Kliničkog centra Srbije i Klinikom za kožne i polne bolesti VMA. Prijemni ispiti za upis učenika u prvi i pripremni razred izdvojenog odeljenja osnovne muzičke škole Teodor Tošan Drević održat će se u sredu 23. maja od 13 do 17 časova u prostorijama osnovne škole Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi. U prvi razred osnovne muzičke škole u trajanju od 6 godina može da se upiše učenik mlađi od 9 godina. U trajanju od 4 godine učenik mlađi od 11 i u trajanju od 2 godine učenik stariji od 14 godina. Na prijemnom ispitu proverava se sluh, ritam, muzička memorija. Učenici koji su pohađali program pripremnog razreda polažu prijemni za upis u prvi razred. Učenici treba da pripreme jednu pesmicu. Elektrodistribucija najavljuje radove na mreži za 17. maj u Golubincima, kada će u periodu od 8.30 do 14 časova bez struje biti sledeće ulice: Partizanska, Omladinska, Radnička, Šimanovačka, Boračka do Putinačke ulice, Sportska, Ulica Vodice, Petra Kočića, Pazovačka, Putinačka, Đuđevska od broja 118 i 119 do Begejske ulice i Ulica Begejska. Ostale ulice imaće kratak prekid napajanja električnom energijom u 8.30 i 14 časova. U slučaju loših vremenskih uslova, radovi će biti odloženi. U Bašti Uvelog cveća naziv je knjige Stevana Koraća, koja će biti predstavljena u četvrtak u sali Doma kulture u Vojki u organizaciji biblioteke Vladislav Čikoš. U predstavljanju ove knjige učestvuju Radivoj Prokopljević, Božidar Marinković, Đoka Filipović, Dušan Kovačević, Milan Dudić i Milan Kalajić. Ženska odbojkaška reprezentacija Srbije pobedom je počela Ligu nacije, pošto je u brazilskoj Barueri pobedila Japan sa 3-0 u setovima. Umesto Grand Prix ove sezone, premijerno je to Liga nacija. Učestvuje najboljih 16 selekcija planete. Svaka reprezentacija igraće po 15 mečeva, odnosno 5 vikenda, a 5 najboljih igraće na finalnom turniru u Kini od 27. juna do 1. jula. Ujutru u Vojvodini oblačno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Tokom dana pretežno sunčano, jutarnja 12, maksimalna dnevna temperatura 24 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i prijetno.